A u gužvama kod kružnog toka ka Cetinju i Nikšiću javljaju gledaoci, čeka se predugo. Zbog radova na tom potezu stvara se saobraćajni kolaps. Da li policija reguliše saobraćaj? To provjerava u nastavku Suzana Ćetković. Suzana, dobro jutro. Kakva je situacija jutro s imali saobraćajne gužve? Dobro jutro, Mileva, tebi i svim našim gledaocima. Pa ovog jutra možemo da kažemo da saobraćaj funkcioniše, ali se periodično stvaraju gužve. Po nekoliko minuta bude zastoj, onda se to onako raščisti, što bi se reklo. Ali evo, kao što možete da vidite, evo sad baš u ovom trenutku čeka se malo duže u koloni. U svakom slučaju, mi ovog jutra razgovaramo sa Daliborom Baltićem, pomoćnikom komandira saobraćajne policije Podgorice. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro, pozdrav za vas i vaše gledalce. Kako regulišete saobraćaj na ovoj dionici? Javili su nam gledalci da se često predugo čeka u kolonama upravo na ovom potezu, upravo kod ovog kružnog toka ka Cetinju i Nikšiću. Saobraćajna policija je svojim prisustvom na terenu reguliše saobraćaj u bulevaru Cetinskog puta, u bulevaru Vojislavljevića, kao i na mjestu ovamo gdje se izvode radovi u bulevaru Cetinski put. Također imamo malo veći priliv i bulevaru Pera Ćetkovića, bulevaru Pete Proleterske, Vaka Đurovića na mostu prema Zagoriču, na raskrsnici ulicom 9. Crnogorske. Saobraćajna policija je svojim prisustvom svakodnevno u prijepodnevnim i popodnevnim časovima od 14 do 16 na tim raskrsnicama i fizički regulišemo koliko je to moguće. To su, da kažemo, možda ulice koje u ovim jutarnjim satima treba izbjegavati ukoliko je to moguće. Pa i ne treba ih izbjegavati, to je par minuta čekanja, ali saobraćajna policija svojim prisutom tu vrši fizičko regulisanje kako bi stvorila što veći protok vozila iz ulica na kojima se stvara malo veća frekvencija saobraćaja. Eto, upravo sad na ovom mjestu gdje smo mi, ovaj Cetinski put, trenutno se izvode radovi. Je li to dodatno pogoršalo, da kažemo, situaciju, odnosno povećalo gužve na ovom upravo kružnom toku, upravo na ovom potezu? Jeste. Znači, znali se kad će se završiti? Mi konkretno ne znamo kad će se završiti bulevar Cetinski put. Jeste, povećalo je malo veću gužvu na kružnom toku Vojislavljevića i Cetinski put, izvode se radovi, saobraćaj, odnosno izvođač radova je preusmjerio saobraćaj u lijevu saobraćajnu traku gledano od pravca bulevara Đorđa Vašingtona i lijevom saobraćajnom trakom se odvija dvosmjerni saobraćaj od pravca kružnog toka Cetinje Nikšić i od pravca kružnog toka Đorđa Vašingtona. Ljudi vjerojatno zbog radova znaju da se izvode radovi pa izbjegavaju alternativu ulica 8. marta i ulicom Studenskom gdje izlaze na Nikšićki put. Na šta konkretno upozoravate vozače? Pa konkretno vozače svakodnevno našim prisustvom upozoravamo na poštovanje saobraćajnih propisa, poštovanje horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije, da ne pretiču na mjestima gdje to nije dozvoljeno, da koriste mobilni aparat, da koriste sigurnosni pojas i svakodnevno našim prisustvom na pojedinim raskrsnicama gdje to mi dežurne starešine procijenimo da je potrebno prisustvo policije svakodnevno. Čak i angažujemo vanredno ljude u nekim međusmjenama da ispratimo te gužve kada je to moguće. Treba naglasiti da je i saobraćajna policija svakodnevno u prijepodnevnim i popodnevnim časovima ispred osnovnih škola gdje fizičkim regulisanjem i samim prisustvom preventivno djelujemo na učesnike u saobraćaju kako bi djeca stigla bezbedno do škole. Jeste li često upravo na ovom mjestu da regulišete saobraćaj? Pa skoro svakodnevno kad procijenimo da treba regulisati saobraćaj. Šta ste primijetili? Je li bilo možda i nekih nezgoda zbog ovakvih gužvi? Pa saobraćajnih nezgoda se dešavaju svakodnevno, ali nije ništa. Saobraćaj nezgode s materijalnom štetom. Ništa ozbiljno. I koliko se najduže čeka u koloni? Koliko to bude vremenski? Pa evo, vidite i sami, po par minuta, 3, 4, 5 minuta najviše čeka. Pa ono što smo mogli da primijetimo, evo i dok smo stojali ovdje, jeste da se u nekom periodu to, da kažemo, raščisti, a onda se opet stvori gužva. Pa periodično se pravi gužva kod raskrsnice s ulicom 8. marta radi propuštanja i ovdje, kad imamo priliv vozila iz bulevara 21. maja, koji je već uđe u kružni tok, koji sa Vojislavljevića mora da čeka i to je nekih do 8,5-9, kasnije to ide sve redom. I koje je to prekršaje najčešće građani prave kada su u pitanju ovakve gužve? A svakodnevno prave sve prekršaje, ali evo, kao što vidite, jutros konkretno na kružnom toku
nepoštovanje prvenstva prolaza drugih učesnika i korišćenje mobilnog telefona. To smo upravo primijetili. Hvala vam najljepše na razgovoru i na informacijama koje ste podijelili sa nama. Hvala i vama.